Slavko Vučurović smatra da bi ustupanje koncesije italijanskim kompanijama za gradnju 4 hidroelektrane na Srednjoj Drini bilo veoma štetno po Republiku Srpsku, jer bi se prirodna bogatstva jeftino prepustila strancima. Dobili su to na Drini i to fabrika makarona dobija takvu koncesiju. I da postavim pitanje, zašto gospodin Dodik ili vlada ili bilo ko drugi nisu objavili javni tender ili javni poziv za koncesiju kada je dodjeljivan ulog i kada je dodjeljivana stanari? Šta se je desilo? Dobio je Vuk Hamović te koncesije i preprodao izvjesnim kineskim investitorima. Što to nije uradila država? Pokrenuti inicijativu referendumskog izjašnjavanja građana se izjasne da li su zato da se osnovni resurs Trebinja i Hercegovine na ovakav način ustupi nekom nikoga ne znamo ni ko je ni šta je. Vučević smatra da su istupi u javnosti Tihomira Gligorića i drugih visokih funkcionera SNSD-a i javno ukazivanje na zloupotrebe, kriminal i korupciju dokaz koliko je vlast u Republici Srpskoj korumpirana. Istaknuti članovi SNSD-a i članovi najvećih organa gradskih i republičkih. A oni optužuju svog lidera za mafijaštvo i za postojanje određenih mafijaških krugova u Republici Srpskoj. Gospodin Milorad Dodik u Republici Srpskoj je projekat različitih mafija, prije svega onih naftnih, cigara, droge, pa evo sada i do elektromafije. Vučević je zatražio od vlade da nabavi odgovarajuću opremu helikopterskom servisu kako bi se omogućio hitan prevoz pacijenata iz udaljenih dijelova Republike Srpske do velikih zdravstvenih centara.